Dakle, ekonomska politika koja je ključ i koja je rast društva, a od opšte nacionalnog interesa za smanjenje siromaštva i poboljšanje kvalitete života svih građana Republike Srpske kao i Federacije Bosne i Hercegovine, naravno uz jednu politiku pomirenja, mira, stabilnosti, specijalnih i paralelnih veza sa Republikom Srbijom, sa Republikom Hrvatskom, sa Republikom Crnom Gorom, dakle sa kompletnom jugoistočnom Evropom kao i Zapadnim Balkanom. Također, trudit ću se da implementiram u Sarajevu politiku koja je kreirana u Banja Luci, usaglašena sa Narodnom skupštinom Republike Srpske, Vladom Republike Srpske kao sa predsjednikom Republike Srpske. A potom, dakle, implementirana u institucijama Bosne i Hercegovine, odnosno u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Trudit ćemo se da stvorimo bolji ekonomski ambijent u zemlji kako bismo privukli direktne strane investicije i poboljšali kvalitet života svih naroda koji žive na ovim prostorima. Trudit ćemo se da sprovodimo miru, politiku mira, stabilnosti, pomirenja, suživota sa drugim narodima i nacionalnostima, a poštujući jedno opšte nacionalno srpsko jedinstvo. Hvala.